Nakon 3 sata rasprave u Skupštini opštine Mojkovac usvojena je inicijativa protiv otvaranja rudnika Brskovo, odnosno za obustavljanje svih rudarskih aktivnosti na ovom koncesionom području. Za inicijativu su, osim podnosilaca 14 odbornika DPS-a i jednog SNP-a, glasala i 2 odbornika Nedamu Mojkovac. Da konačno stanemo na kraj jednom projektu koji bi trajno u narednim decenijama devastirao životnu sredinu Mojkovcu i uništio ovaj grad. Da pokažemo kako se brani svoj grad, kako se brani životna sredina i kako se radi u interesu građana, a ne u interesu koncesionara i privilegovanih firmi. Od ovog projekta neće biti ništa. Osim odbornika, sjednici su prisustvovali i predstavnici građanske inicijative Zdravi Mojkovac. Razlozi za protivljenje moguće otvaranje rudnika su mnogo brojni. Prije svega ne može se zaboraviti i zanemariti štetan utjecaj nekadašnjeg rudnika. Od strane građana, blizina dva nacionalna parka, Biogradska gora i Dolomitsko predstavljaju biser Crne Gore, neposredna blizina rijeke Tare, koja je pod zaštitom UNESCO-a. Osim odbornika SNP-a, ostali odbornici za budućnost Mojkovca, Demokrata, URE, napustili su sjednicu neposredno prije glasanja. Predsjednik opštine Vesko Delić tokom diskusije je istakao da im je predočena inicijativa na adekvatan način, možda bi oni glasali za nju. Da smo sjeli zajedno i da smo približili stavove, mislim da bi danas izašli s jednom zajednički zaključkom. Ne bi bilo jednostavno zaključka DPS-a i DPS-ovih odbornika koji su za ovo što su danas iznijeli imali minimum 16, a možda i 30 godina, što niko 16 godina nije pomenuo da se rudnica zagađena uliva u rijeku Taru i da zaštiti UNESCO status. Delić dodaje da glasanje ipak neće uticati na vlast u ovoj opštini, te ponavlja da jeste za rudnik samo pod uslovom da on bude izgrađen po svim ekološkim standardima. Ako hoćemo, građani Mojkovca treba na referendum i to je najčistije pitanje. Ako hoćete da imamo katun od opštine, ostaćemo katun. Žavljak je ništa drugo na katun, ono je jedna ruina. Ovo što ima porodica ovdje će da živi od turizma, od poljoprivrede, ti neki koji drže krave, ostali ljudi mogu da idu na primorje, zapadne Europe i to je. Bez industrije i privrede nema grada. Podsjećamo, bivši premijer Dritan Abazović je početkom oktobra tokom sastanka sa građanskom aktivistkinjom Gordanom Đukanović kazao da sudbina Brskova zavisi od izjašnjenja lokalnog parlamenta. S obzirom da su se odbornici izjasnili, iz Ministarstva energetike i rudarstva nisu odgovorili na pitanje da li će poštovati odluku prethodnog premijera, dok prvi čovjek Mojkovca, Vesko Delić, poručuje da ova inicijativa nije pravna. Obavezujuća.